Rekli smo, Rijeka će imati jedan veliki pritisak, naravno na koji nisu navikli, to si malo prije kazao, ali kad gledaš roster, kad pročitaš malo pod novinama dnevno sportskom tisku iz Rijeke, konkurenti, čuvajte se i tako dalje, kako ti se čini Rijeka, kako ti se čini taj sustav koji je doveo do šest bodova prednosti na Dinamo? Pa ja ću samo ponoviti, mislim da sam već u vašoj emisiji jednom govorio, Rijeka je jedan ozbiljan, sad jedan stabilan sustav, centralno ime u cijelom tom sustavu je gospodin Mišković koji je donio prije svega jednu financijsku blagodat u Rijeku. Rijeka strahovito puno troši, strahovito puno ulaže. Sami broj igrača koji su doveli u zadnje 2-3 godine kvalitetnih koji koštaju, to sugerira. Naravno uz jednog dobrog trenera kojemu je osiguran, rekao bi kao nikome do sada u povijesti Hrvatske nogometne lige, jedan mir, mogućnost da radi bez velikih stresova. Sve okolo njega je kontrolirano i pričamo i o medijima, pričamo i o svim tim stvarima sa strane koji mogu jako loše utjecati na sami proces rada. Teško je dobiti. Govorim novinarskog rakurca. Znamo, maksimalno je zaštićeno, ne može se svašta ni pisati od Rijeci, ne može se svašta ni reći, ne može se blizu ni doći. Ja to malo govorim iz svojih iskustava. Tako da Rijeka ima apsolutni mir i apsolutne preduvjete da napravi veliki rezultat. Kažem, ključno će biti ova njihova moć adaptacije na pritisak, koliko to igrači to mogu izdržati, koliko cijeli taj sustav može taj pritisak borbe za prvo mjesto izdržati. I sad, samo ovako mi reci, dok si bio u hrvatskim okvirima trener, naravno na Dinamo mislimo, govorili smo o velikom pritisku, govorili smo i o tome kako te nisu novinari štedili sa pitanjima i tako dalje. Kad kažem novinarima, hoće li tiskovine, elektronski mediji, sasvim svejedno, hoće li sada biti, predviđaš li nekakav svojevrsni rat između Dinama i Rijeke, kažemo to tako, i kroz medije, pritisak, prebacivanje loptice odgovornosti, pa misliš da će se i tu voditi rat? Svega, normalno da se mora, ako se vodi borba za prvo mjesto, onda se sva sredstva su dopuštena i moguća. Znači, bit će zanimljivo proljeće. Pa ja sam, kad sam vam rekao da je Dinamo adaptirana više nego Rijeka, ja sam mislio sam i na takve stvari. Nemojte me krivo razumjeti, ja često spominjem novinare. Nemam ja ništa generalno protiv novinara, međutim, oni stvaraju javno mišljenje. Pa, a vi znate da u zadnje vrijeme ljudi koji vode nekakve stvari u Hrvatskoj su jako podložni populizmu, pa se onda na osnovu tih novinarskih zaključaka na kraju donose konačne odluke. Da. Jesi kad dobio ponudu ili razmišljao o Hajduku? Čisto tako pitanje. Jesam. Ajmo vidjeti.